Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Gledate vijesti Posavske televizije. Vlada distrikta Brčko održala je danas nastavak 32. redovite i 42. izvanrednu sjednicu. Usvojene su smjernice za izmjenu i dopunu zakona o udruženjima i fundacijama Brčkog distrikta i u njima se definišu se oblasti od javnog interesa za Brčko distrikt. Također se ide i sa smjernicom da se za određeno udruženje, odnosno fondaciju, definiše da postoji i ovlašteni organ za zastupanje, kao i ostavljena mogućnost samim udruženjima da definišu u svom statutu da li će imati i upravni odbor. Ono što je još definisano ovim smjernicama jeste da se odjeljenje za stručne administrativne poslove, to važećim zakonom nije regulisano, ima opšti nadzor nad provođenjem ovog zakona i također jedna smjernica definiše način da nema kazni za ona udruženja koja se ne upisuju u registar, jer je to zakonom definisano da je to na dobrovoljnoj bazi upisano. Suština ovih smjernica i buduće izmjene i dopune zakona o udruženjima i fondacijama je ta da nakon donošenja zakona slijedi donošenje odluke o sufinansiranju i finansiranju programa i projekata koje se finansiraju od strane vlade Brčkog distrikta i to će biti jedna odluka koja će urediti oblast planiranja i dodjele grantova u Brčkog distriktu. Mi do sada nijednom odlukom nismo imali rješen, tako da kažem, taj problem. U nekoj analizi bilo je razmišljeno da se ide na donošenje zakona o grantovima, odnosno programima i projektima, međutim, evo, zakonom ta oblast se nije mogla definisati i išlo se nakon usvajanja ovog zakona, kao što sam rekao, na odluku o sufinansiranju i financiranju programa i projekata od strane vlade Brčkog distrikta. Pa evo, s obzirom da je u proteklom periodu se na mikrolokaciji fabrike vode pojavilo određeno klizište, odnosno pomjeranje tla koje prijeti da ugrozi retenziju i samu fabriku vode, mi smo u saradnji sa stručnjacima sa Rudarskog geološkog instituta u Tuzli obišli lokaciju i danas smo donijeli konkretne odluke koje bi trebalo da s jedne strane djeluju preventivno, dakle da se u saradnji sa tim Rudarskog geološkim institutom izrade, dakle, određena zaštita za samu retenziju. To ne bi trebalo da bude neki veliki projekat, dakle, više u funkciji prevencije, da ne bi došlo do bilo kakvih oštećenja na toj retenziji i eventualno fabrici vode. S tim u vezi je odjeljenje za javnu bezbjednost zaduženo da angažuje taj institut u smislu stručne podloge za ono što bi trebalo da uradi odjeljenje za poljoprivredu na osnovu postojećeg okvirnog sporazuma. Dakle, mi bi u narednih nekoliko dana po hitnoj proceduri trebali da dobijemo tu stručnu podlogu Rudarskog geološkog instituta u Tuzli. Na osnovu te podloge će odjeljenje za poljoprivredu izvršiti hitnu sanaciju terena na toj mikrolokaciji, ali smo istovremeno i zadužili odjeljenje za komunalne djelatnosti u vladi distrikta Brčko da planira sredstva u budžetu za 2018. godinu za izradu studije, dakle cjelokupne studije ugroženosti, da tako kažem, potencijalne fabrike vode, da bismo mogli dugoročno riješiti problem. Činjenica je da se fabrika vode nalazi neposredno uz samu Savu, da li je to preblizu ili ne znam, to je već bio takav projekat, ali generalno postoji potreba zbog evo pojave i ovih klizišta na mikrolokacijama da se izradi cjelokupna studija i da se preduzmu mjere odgovarajuće da se trajno riješi problem ili prevenira da ne bismo danas sutra došli ili doveli u opasnost cijelu fabriku vode. Tako da nema razloga za bilo kakvu bojazan da će trenutna situacija ugroziti fabriku vode, ali ćemo uz ove mjere koje smo danas usvojili sve to na neki način dovesti u red. To je jedna od tema vanredne sjednice, druga je bila naravno izjašnjenje vlade Brčkog distrikta o amandmanima komisije za budžet na budžet za 2018. godinu. Ovom aktivnošću mi smo započeli, da tako kažem, završnu proceduru usvajanja budžeta za 2018. godinu s ciljem da budžet bude usvojen onako kako je predviđeno do 31. marta tekuće godine.
Danas smo se izjasnili o ukupno 273 amandmana Komisije za budžet, koji u osnovi predstavljaju zapravo prenos kapitalnih projekata iz 2015. godine. Negdje ukupan iznos tih prenesenih sredstava je oko 8,5 miliona maraka. Zastupnici Skupštine distrikta Brčko danas su održali 27. redovitu sjednicu. Prije svega to su političke igre. Otprilike da mnogim politikama ne gode zakoni koji trebaju da se donesu. Dakle, radi se o setu koruptivnih zakona. Ja sam lično kao predsjedavajući Skupštinske komisije za borbu protiv korupcije i kriminala insistirao skoro na svakoj skupštinskoj većini, svakom sastanku, ti su zakoni jako potrebni nama. Vidimo da tonemo sve više i više u korupciju, u kriminal. Međutim, nije bilo sluha kod mnogih. I na kraju, jedan od razloga mog napuštanja Skupštinske komisije je i taj. Dakle, ja nisam mogao nositi to breme, nisam imao potporu, nisam imao podršku. Jednostavno, izlaz je bio jedini da se ja povučem iz toga, jer ne mogu ništa doprinijeti u suzbijanju korupcije i kriminala. Evo, nadam se da su u proceduri. Evo, i danas su skinuti sa dnevnog reda, što me na neki način još više i brine. Zašto se to odugovlači? Kome smetaju ti zakoni? Najvjerojatnije onim koji se bave korupcijom i kriminalom, i oni ne odgovaraju, dakle, takvim politikama. Evo, danas su trebali da budu u drugom čitanju konačno usvojena dva antikoruptivna zakona. Brčko distrikt je jedina administrativna cjelina u Bosni i Hercegovini koja nije završila taj posao. I vjerojatno su između ostalog i to razlozi što je po svim statističkim podacima distrikt Brčko najkorumpiraniji dio Bosne i Hercegovine, a Bosna i Hercegovina po statističkim podacima najkorumpiraniji dio praktično Evrope, i onda samim tim pokazuje se gdje je Brčko distrikt. Očigledno nije bilo volje ni želje, pa evo današnje odlaganje, bez obzira što je ono praćeno formalnim razlozima, vjerojatno postoje i neki drugi. Što se tiče našeg stava o predloženim zakonima, smatram da se ponovo nemaju se dobre namjere. Ukoliko ta agencija, odnosno kancelarija, treba da bude pozicionirana tako da joj je nadređen gradonačelnik, onda samim tim to pokazuje da ovdje i dalje nema istinske želje i volje da se bori protiv korupcije. Najveći izvor potencijalne korupcije je naravno javna uprava, javna preduzeća, oni koji imaju moć da čine, a pozicioniranje ove kancelarije na mjesto da će nadređen biti gradonačelnik dovoljno govori. Naš je stav da to treba da bude, kao i na nivou Bosne i Hercegovine, posebna agencija koja će se baviti ne samo prevencijom protiv korupcije, nego koja će utvrđivati sukob interesa, jer Brčko distrikt je između ostalog jedina administrativna cjelina danas u kojoj niko, tačnije izborna komisija koja to treba dati, ne može utvrđivati sukob interesa, i sve ovo kada se zajedno sabere i stavi na jedno mjesto pokazuje da postoje razlozi zbog čega je danas Brčko distrikt najkorumpiraniji dio, i sve ovo navedeno i sa ovom vlašću skeptičan sam da se išta u tom pogledu može krenuti nabolje. Gradonačelnik distrikta Brčko Siniša Milić izjavio je da je interes ove lokalne zajednice da proračun distrikta Brčko bude usvojen što prije. Pazite, Skupština ima 31 poslanika, što znači da ima neophodan kvorum za odlučivanje o svim tačkama. Dakle, svi poslanici su se obavezali da će prisustvovati sjednicama Skupštine kroz svoju zakletvu, na to su obavezni i statutom i zakonima distrikta Brčko. Interes je i ove lokalne zajednice da budžet bude usvojen što prije. Prilikom nedavne posjete ovdje i supervizor za Brčko, dakle i međunarodni autoriteti, su usvajanje budžeta u predviđenom zakonskom roku označili kao primarni cilj ove vlasti, dakle nešto na čemu oni insistiraju. I imajući u vidu ukupan taj kontekst, ja sam siguran da ćemo mi donijeti budžet u roku, dakle do 31. marta, poštujući sve statutarne i zakonske procedure. Moje mišljenje, dakle sad generalno, nevezano za sam konkretan povod ili usvajanje budžeta koje je pred nama, dakle nešto što je
prioritetno i prvo pred nama, da u perspektivi pitanje broja hrvatskih poslanika unutar većine trebaju riješiti dogovorom HDZ i ostali Hrvati koji djeluju u skupštini. I mislim da u tom kontekstu ne bi bilo dobro da se pitanje nepostojanja tri Hrvata unutar većine trenutno rješava na način da se vrši eventualna preraspodjela unutar izvršne vlasti, jer bi to poremetilo principe na kojima je formirana ova vlast i siguran sam da bi u krajnjem ugrozilo i funkcionisanje ove vlade. Dakle, nadam se da će pitanje hrvatske većine unutar skupštine biti riješeno dogovorom HDZ-a i ostalih poslanika koji djeluju u skupštini. Znači, u taj politički dio razloge izlaska napuštanja političkih stranaka neću ulaziti, tu svako ima svoje razloge. Ova vlast već godinama nema kapacitet, nije ovdje u pitanju samo ono što se zove afirmativni glasovi, odnosno glasovi iz reda jednog naroda. Ona je nekvalitetna već evo šestu godinu i da je zadržan taj kapacitet afirmativnih glasova i sa njim i bez njega ova vlast je pokazala nesposobnom i kakav god da bude budžet, on neće biti bolji u odnosu na prethodne godine, a budžet svih prethodnih godina je bio izuzetno loš, zato i ovaj put ja očekujem hiljade amandmana, slabu realizaciju kapitalnog budžeta i ovo će biti još jedna godina, kao što narod kaže, godina koji su pojeli skakavci, jedan budžet koji su bukvalno pojeden bez ili sa vrlo malim dijelom kvaliteta u njemu. Bile su to današnje vijesti Posavske televizije. Ugodan ostatak večeri uz naš program.